Odlazna taksa iznosit će 3 konvertibilne marke po putniku i 40 konvertibilnih maraka po prtljagu. Dževad Halilčević, direktor Međunarodnog aerodroma Tuzla, kaže da je ova taksa veliko sredstvo odvraćanja za avioprevoznike, posebno niskotarifne. Svi aerodromi su, evo, na našu sreću prepoznali korist koja se može dobiti za sve aerodrome kad se ne naplaćuje ova taksa. Međutim, evo, stav je takav kakav je, vidjet ćemo da li će tako i ostati. S druge strane, dodaje Halilčević, moratorij na takse koji je na snazi do 31. marta 2025. godine omogućava bolju pregovaračku poziciju sa avioprevoznicima jer znaju da neće imati dodatne troškove. Mnogo je lakše voditi pregovore sa aviokompanijama kad nema tih dodatnih troškova koje naplaćuju u ovom slučaju Direkcija civilnog zrakoplovstva od aviokompanije. Halilčević podsjeća da je prošle godine Ryanair prekinuo letove iz Tuzle kada je aerodrom bio pod pritiskom da počne naplaćivati ovu taksu. Tu je bio jedan od razloga zašto je se krenulo u pravcu ukidanja i uvođenja moratorija. Dakle, vjerujem da će se naći razuma da se ovaj rok, kako smo mi tražili u novoj inicijativi, da se prolongira još 2 godine, 25. i 26. tako da se nađe neko kompromisno rješenje ili barem da se evo naplaćuje od nacionalnih avioprevoznika, a za niskobudžetne ta taksa iznosi 0 kajmova. Trenutno s Međunarodnog aerodroma Tuzla lete 2 aviokompanije. Pegasus, jedna od najvećih aviokompanija u Turskoj, i niskotarifna Adjet. Pegasus najvjerovatnije tražio je odobrenje za uvođenje novog polaska sedmičnog, tako da očekujemo od početka decembra da počne leti još jednom sedmičnom. Dakle, imaće 2 frekvencije i to će biti dobra prilika za naše putnike da lakše organizuju svoja putovanja, da li turistički, poslovno, tranzitno ili već kako god. I Wizz Air, raniji strateški partner Tuzlanskog aerodroma, napominje direktor Halilčević, donio je odluku o povećanju broja sedmičnih letova na evropskim destinacijama. 6, odnosno 5, zavisno destinacije. Upravo se dešava ono što smo očekivali svo vrijeme, da povratkom, odnosno povećanjem broja aviona u floti aviokompanije, da će oni povećavati frekvencije, a evo iskreno se nadamo vrlo brzo da će i krenuti u pravcu i povećanja broja destinacije. Podsjećamo da je prije nekoliko dana iz Ministarstva komunikacija i saobraćaja Bosne i Hercegovine najavljeno da će biti pokrenuta procedura za ponovno uvođenje putničke takse od 3 konvertibilne marke. Ovaj prijedlog će na narednoj sjednici razmatrati Vijeće ministara Bosne i Hercegovine.